Sjedinjene Američke Države su ograničile oružane snage Ukrajine u korištenju američkog oružja u Kurskoj oblasti zbog straha od direktnog sukoba sa Rusijom, prenosi Reuters. Prema rečima jednog američkog zvaničnika koji je želeo da ostane anoniman, ukoliko Ukrajina počne da preuzima kontrolu nad ruskim selima i drugim nevojnim ciljevima koristeći američko oružje i opremu, to bi se moglo smatrati kršenjem ograničenja koje su postavile SAD kako bi se izbjegao bilo kakav nagoveštaj direktnog sukoba između NATO-a i Rusije, navodi se u izveštaju. U subotu je Britanski Times, pozivajući se na izvor iz britanske vlade, također izvestio da Velika Britanija ne dozvoljava Ukrajini da koristi krstareće rakete Storm Shadow za napade na teritoriju Rusije zbog stava Vašingtona. Dan ranije pomoćnik predsjednika Rusije Nikolaj Patrušević izjavio da je napad oružanih snaga Ukrajine na Kursku oblast bio planiran uz učešće NATO i zapadnih obavještajnih službi, te da Kijev ne bi rizikovao upad na teritoriju Rusije bez njihove podrške. On je dodao da je upravo Zapad postavio kriminalnu huntu na vlast u Ukrajini, a zemlje NATO-a su naoružale Kijev, obezbedile vojne instruktore, stalno ga snabdevaju obaveštenim podacima i kontrolišu akcije neonacista.